Broj inspekcijskih nadzora inspektora kantonalne uprave za inspekcijske poslove je povećan. Samo u prošloj godini izvršeno je više od 3000 kontrola, a svaki treći poslovni subjekt prekršio je zakon o fiskalnim sistemima. Neizdavanje fiskalnih računa i dalje predstavlja problem na području Tuzlanskog kantona. Jedan od strateških ciljeva i najvažniji jeste kontinuiran nadzor na području svih 12 općina i grada Tuzle na području Tuzlanskog kantona. U oblastima tamo gdje je ustavna data nadležnost kantonalne uprave za inspekcijske poslove, kao i u oblastima tamo gdje definišu materijalni propisi. Kako bi se postavljeni ciljevi za ovu godinu proveli u djelo, potrebno je proširiti kapacitete kantonalne uprave za inspekcijske poslove, navode iz ove ustanove. Prije svega misli se na uvođenje nove inspekcije, a to je farmaceutska inspekcija, koja će već u ovom mjesecu martu krenuti sa svojom aktivnošću. Naime, zaposlen je obavljena procedura oko zapošljavanja novog farmaceutskog inspektora. Mi do sada od osnivanja uprave nismo imali tu inspekciju, s obzirom da smo dobijali u prošloj godini određene prijave koje se odnose na tu oblast. Vlada je dala saglasnost za zapošljavanje tog inspektora. Tečemo po raspoređivanju svakako dati da uređuje tu oblast, odnosno farmaceutsku oblast. Radit će se i na proširenju efikasnosti inspektora kantonalne uprave za inspekcijske poslove. Naime, dosadašnji programi zasnivani su na 12.000 kontrola, dok novi program za ovu godinu predviđa 17.000 kontrola. Razlog, naravno, tog pojačanog jeste smanjenje, upravo ono što je strateški cilj, jeste smanjenje sive ekonomije. Mi pretpostavljam da ćemo se susreti i kod podnošenja izvještaja i vidjet ćete da su brojke, nažalost, ta statistika pokazuje da mi još uvijek imamo značajan prisustvo sive ekonomije. Kantonalna uprava ima već rezultate da je to veći broj rada bez odobrenja, zatim rad suprotno angažovanju zakonom o radu, ono što mi nazivamo rad na crno, da je u protekloj godini imali najveći broj zatečenih radnika suprotno zakonu rada crno, odnosno zakona o radu, odnosno radnika na crno. I problem, treći problem, to je neizdavanje fiskalnog računa, nepostupanje po zakonu fiskalnog sistema za obavljanje usluga i djelatnosti subjekata nadzora. To su tri goruća pitanja koja ćemo mi naravno u 2017. dati poseban akcent. Svoj doprinos u smanjenju ovog problema mogu dati i sami građani uzimanjem ili zahtijevanjem za fiskalnim računom pri svakoj kupovini. Podsjetimo, na izdavanje fiskalnog računa za prodate robe i izvršene usluge predstavlja udar na državni budžet i time stvara problem u redovnoj isplati penzija, plata u javnim institucijama i normalnom funkcionisanju države.